Preduslov svakom miru je dobra volja među ljudima, istakao je na božićnjem prijemu u Sarajevu mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, koji je izrazio nadu da će ove godine biti nadoknađeno sve što je ranije propušteno. Mitropolit Hrizostom posebno se osvrnuo na pitanje nevraćanja uzurpirane imovine Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Sarajevu. Nevraćanjem oduzete i uzurpirane imovine crkava i vjerskih zajednica i dalje se krše osnovna ljudska i vjerska prava, naglasio je mitropolit Hrizostom, podsjetivši da se prije više od 15 godina pripremljen zakon o restituciji i danas čuva zaključan u ladicama BH birokratije. Zgrada naše sarajevske bogoslovije ne samo da nije vraćena, već se uveliko ekonomski eksploatiše. Hoćemo da vjerujemo i izražamo nadu da će aktuelno predsjedništvo Bosne i Hercegovine i parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine napokon u agendu svojih aktivnosti staviti pitanje donošenja zakona o restituciji. Da se ovo pitanje mora riješiti, poručio je i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, ocijenivši da božićni prijem pokazuje da BiH ima potencijal da uvažava različite vjere, ali da ipak ostaju sjenci činjenice da Srpskoj crkvi nije vraćena imovina i da objekte koji su milionske vrijednosti zadržavaju federalne i kantonalne vlasti. To govori odnos Sarajeva prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koji je katastrofalno loš, koji ne može da pokaže da ovaj grad multietnički, jer on uvažava osnovna prava, to je prava vjerskih zajednica na imovinu. Uzurpirana je ogromna imovina u samom centru ovdje. I u tom pogledu apsolutno ni međunarodna zajednica ništa nije činila. Božić je praznik mira, ljubavi i dobre volje, istaknuto je na prijemu sa kojeg je poručeno i da briga za čovjeka kao najvećeg dobra poslije Boga treba da bude na prvom mjestu, pri čemu je ukazana i zabrinutost zbog negativnog demografskog stanja i iseljavanja stanovništva. Mitropolit Hrizostom zajedno sa Dodikom i ambasadorom Rusije u BiH Petrom Vivancovim obišao je i Sabornu crku pored koje se i nalazi 1962. godine oteta zgrada bogoslovije u kojoj se danas nalazi Sarajevski ekonomski fakultet.